بسم الله الرحمن الرحيم سيمنم الله سبحانه milostivo samilosno. Žalostno mi je u smislu, žao mi je što nisam imao priliku danas u koliko 17 časova opet da klanjam dženazu čovjeku koji je ošao na ahiret prije koji dan, ali mi je ostao prijatan u regiji Kalesije zbog brade koju nosi u 80. godina, blizu 90 godina namjerio, ali jedini čovjek kog sam zapazio posebno koji mi se istakao prije 5-6 godina u regiji, djed nosi bradu. Nenormalno da čovjek ostarija nema bradu, da je obrijan. Sad se čudimo kad nađemo čovjeka 80 godina nosi bradu. Zbog čega? Šta su to zakazali? Ko? I zaista mnogi koji dolaze u kontakt sa ljudima koji imaju krivu ideologiju, ali priznaju Boga, od kršćana po Evropi, da dolaze nam mnogi iz Holandije, iz drugih mjesta, koji nisu ovdje klanjali, gore su počeli klanjati. Kad gore ljudi vjeruju, ali neki krivo, ali drže do svoje vjere i mi smo se vratili svoje. Ja rabbe sema'at, ja Allah, Balkan i Jugoslavija, jedna koja je nestala i propala, prokleta, ideologija koja je odgojila mnoge da se bore protiv Boga. Pa su završili gdje? Ti koji ne padaju Allahu na sježdu. Ti koji su ubijali ljude i zatvarali zbog toga što kažu da su muslimani, što priznaju Kur'an i Kerim. Mnogi ne znamo te ljude, niti smo mnogo čitali o njima, koji su tvrdeći da su muslimani i da je Bog istina ubijan. Mučenički, udarcima, vezući za noge, visući danima, da bi na takav način smrt došla. Ko je od nas podnio iskušenja malo više nas zbog toga što nosi bradu ovdje? Ko na koga kamenje bacaju? Ako nas pogledima ružnim gledaju, to je. Najmenje vide zijete, ja robe. Znači, din za džennet treba biti žrtva, treba žrtvovat život i metak pa ući u džennet. Drugačije nema dženneta, ja robe, žrtve. A mnogi misle džennet ovdje imat moda ući u džennet. Neće nikad tako, ja robe. Moraju ovdje iskušani biti svimi da bi došli do dženneta.